Imanje Matijević na Zlatici, pored agrara, bavi se i stočarstvom. Rekonstrukcija objekta završena je marta tekuće godine, a još 2011. farma krava preorijentisana je u tov junadi. Do februara tekuće godine kapacitet je bio 1000 grla, a nakon adaptacije još 3 objekta kapaciteti su prošireni i sada je u tovu više od 1500 junadi. Telad na farmu stižu sa domaćih farmi, uglavnom iz centralne Srbije. Težine između 180 i 200 kilograma. Najpre se nalaze u vezanom sistemu, a kada dostignu težinu između 350 i 400 kilograma, prelaze u slobodan sistem do momenta isporuke klanici. Farma Zlatica gaji oko 1500 grla simentalske rase. Telad kupujemo u Srbiji, kupujemo ih sa 180 do 200 kilograma težine. Ostaju kod nas 11 do 15 meseci. Dolaskom na farmu Zlatica idu u vezani sistem gde imaju poseban tretman, znači dolaskom u vezani sistem primaju jednu prvo antibiotike, pa posle prvu i drugu vakcinu, tako da tu se potpuno oporave i odatle, tu ostaju oko 3 meseca, odatle idu u slobodni sistem sa 350 do 400 kilograma. U slobodnom sistemu je poseban režim ishrane, tu su, kada dođu slobodni sistem, već su otporni i tu ih držimo do utovara, znači 650 do 700 kilograma. Lanac proizvodnje kompanije Matijević je zatvoren od njive do trpeze, pa se tako i hrana za bikove obezbeđuje sa sobstvenih površina koje obrađuju. Koncentrovana hrana se meša sa kabastom u takozvanoj miks prikolici, iz kojeg se bikovima isporučuje hrana spremna za konzumiranje. Prirast u vezanom sistemu na dnevnom nivou je oko 1300 grama, a u slobodnom sistemu kreće se u rasponu od 1000 do 1300 grama. Zavisno od kategorije, grlo dnevno pojede između 8 i 20 kg mešanog obroka. Ishrana je od komponenti, znači svu hranu pravimo kod nas, kabastu i koncentrovanu. Svu hranu mešamo u miks prikolici, znači temer obrok. Prvo idemo sa koncentrovanim delom hrane i onda mešamo kabasti deo. Prvo stavljamo koncentrat. Koncentrat lucerku, pa onda silažu. Tu se meša oko 15 do 20 minuta u miks prikolici, dok ne bude spremna za istovar, za hranjenje. Samo hranjenje traje oko 3 do 4 sata, znači radimo prepodnevno hranjenje i popodne dohranu junadi. Ishrana je, radi se o kvalitetnoj ishrani, kvalitetnoj lucerki koju sami spremamo na našim poljima, silažu koju spremamo isto kod nas, koncentrate pravimo sami za... Sami pravimo super koncentrate i koncentrate za, mešamo ih sa našim komponentama kukuruzom. U narednom periodu u planu je i povećanje kapaciteta tova junadi za oko 200 grla. Sva hrana na godišnjem nivou smeštena je u skladišta kapaciteta 600 vagona. Ovo imanje, kao primer dobrog i uspešnog poslovanja, gotovo sa isključenim faktorom gubitaka i sa rekordnim prinosima iz oblasti agrara, trenutno obrađuje 3450 hektara zemlje.